Video snimci i fotografije na kojima se vidi nedolično ponašanje izraelskih vojnika, a za koje je utvrđeno da su autentični, izazvali su gnev i pozive na odgovornost u Palestini i Izraelu, ali i mnogo šire. Idemo na naslovne strane. Na naslovnoj strani današnje Politike, ovo svakako još uvijek nije naslovna strana Politike, dakle, stabilnost i kontinuitet su preduslovi napretka Srbije, to je poručio predsjednik Vučić u intervju za današnju Politiku. Naslovna strana današnjih večernjih novosti, ultimatum Evropske unije o Kosovu i Metohiji, crvene linije na testu u januaru. Vidjet ćemo šta će biti od svega predloženog. Naslovna strana današnjeg Vučića i za kraj, alo, narode, moramo ih pobediti, oni bi uništili Srbiju. Predsjednik Vučić u Novom Sadu upozorio na važnost ovih izbora. K1 Info. Predsjednik je sinoć, gostujući na Prvoj televiziji, rekao važnu stvar, dakle o lažnim dojavama o bombama, hapšenja u Srbiji, ali i Evropi. Premijerka Brnabić u Briselu sa predsjednikom Francuske na marginama skupa susrela se sa više zvaničnika. Predsjednica vlade predstavljala je Srbiju na samitu lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana juče u Briselu. I još jedna vest. Ovo je za robiju. Nova vožnja u kontrasmeru snimljena u Novom Sadu. Kazne za vožnju u kontrasmeru su od 20 do 40 hiljada dinara ili do 30 dana. Dobro jutro i dobrodošli. Ali to ste toliko lepo rekli. Da, ali to sam rekao 20. I on dolazi, i njegov život je, znači, od kako je došao iz rata krajem 91. Njegov je život, on živi tu na bulevaru, da uzme plavu hoklicu. Želite i da ih osvetlite, da nas upoznate? Ja sam pokušao da... Ili je vama to bilo prosto nepoznato polje u dovoljnoj meri, pa ste se bavili nekom vrstom istraživanja? Hvala vam mnogo na gostovanju i srećno.